Draga moja braćo, naš gospodar pripremio je veliku nagradu za postače. Resul sallallahu alihi veselem je pojasnio da onaj koji proposti mubarek mjesec Ramazan, čvrsto vjerujući u obaveznost posta, isto tako nadajući se nagradi od svoga gospodara, da će mu Allah tabaraka ve ta'ala oprostiti prethodno učinjene grijehe. Prvenstveno se misli na male grijehe, ali, kao što su rekli sam učenjaci, možda čak da obuhvati i velike grijehe. Svima je nama dobro poznato za svako dobro učinjeno djelo da Allah tabaraka ve ta'ala 10 puta daje ili 700 puta uveličava koliko hoće. Ali međutim, nagrada za post nije definisana, nije ograničena, jer je Allah tabaraka ve ta'ala u kudsi, u hadisu kudsi je rekao svako djelo sina Adema pripada njemu. Osim posta, on pripada meni i ja nagrađujem za njega. Zašto? Iz toga razloga što čovjek iskreno radi Allaha tabaraka ve ta'ala ostavlja svoju hranu, svoje piće, isto tako svoju strast, isključivo radi Allaha tabaraka ve ta'ala, i kao što kažu islamski učenjaci, rija, odnosno neiskrenost ili pretvaranje, ne može da uđe u post, jer čovjek ima toliko prilika da se omrsi, da ljudima prezentira da on posti. Velika je nagrada za post i možemo samo da zamislimo kolika je ta nagrada, jer nagrađivanje je prepisano Allahu tebareke ve ta'ala kada rekao ja nagrađujem za njega, za post. I kolika je Allahova dobrota, i kolika je njegova darežljivost, i kolika je njegova milost, to nema granica. Što znači da je nagrada za post velika i to trebamo iskoristiti, međutim trebamo da svoj post iskreno propostimo i isto tako da ne umanjujemo njegovu nagradu sa činjenjem grijeha. Allah.